Sutjeska je u drugi dio šampionata ušla sa dva vezana triumfa. Iza branicima Milije Savovića u prilog su išli kiksevi direktnih konkurenata, pa lider na tabeli ima 12 bodova prednosti u odnosu na najbližeg, pred meč sa Rudarom u Pljevljima. Teren na stadionu pod Golubinjom neće biti u idealnom stanju, što ni u kom slučaju ne smije biti alibi jer Sutjeska ide na pobjedu, poručio je Savović. Sigurno će biti težak teren za igru i da neće odgovarati našem stilu igre i načinu na koji smo funkcionisali do sada, ali to je fudbal, igra se po svim vremenskim uslovima i moramo da se prilagođavamo svemu što nas susreće i tako će biti ovoga puta otežani uslovi, ali cilj se ne mijenja, probat ćemo da ostvarimo pobjedu u Pljevljima i najvažnije je da svi damo svoj maksimum i da se što bolje prilagodimo uslovima u kojima ćemo igrati. Ekipu Rudara sa klupe predvodi njegov doskorašnji asistent Rade Petrović, ali se plavi neće prilagođavati rivalu. Nema specijalne pripreme s obzirom da mi i do sada smo igrali i trudili se da držimo neki naš stil igre i način na koji funkcionišemo i nismo se prilagođavali protivnicima nikada da su bili to derbi mečevi i jači protivnici, tako da nećemo ni sada. Naravno, znamo da Rade odlično poznaje našu ekipu i naše sposobnosti i vidjet ćemo kako će odgovoriti na to i kako ćemo mi naravno odgovoriti na njegovu ekipu i ekipa Rudara je dosta se promijenila u odnosu na prvi dio. Napadač Božo Marković uvjeren je da će, ukoliko se ispoštuje dogovor iz slačionice, tri nova boda biti upisane. Mislim da će biti izuzetno težak meč jer ne znamo u kakvom stanju će biti ovaj teren. Prije svega jer tamo je snijeg, da li će tokom noći pati ponovo pa ne znamo tačno stanje jer sigurno ako u nekom lošijem stanju taj teren sigurno njima više odgovara. Mi smo krenuli onako kako smo i planirali, ostvarili smo dvije pobjede, ali to nas ne zavara. Mi idemo utakmicu po utakmicu, svaka nam ista, nebitno ko je protivnik jer imamo svoj cilj. Eto, posložili su nam se rezultati, što je najbitnije od svega. Uvećali smo tu prednost, ali i dalje ništa nije gotovo. U opticaju još 45 bodova, tako da moramo do kraja svaku utakmicu dati 100%. Kažem ponovo, bit će težak meč, ali Sutjeska uvijek ide na pobjedu, tako da ćemo dati sve od sebe da je ostvarimo. Savović će u Pljevljima moći da računa na Novajliju Filipa Kneževića, dok Aleksandar Vlahović neće biti u kombinaciji jer se tek priključio treninzima nakon prehlade. Meč u Pljevljima igra se sutra o 14 sati, a u 22. kolu sastaće se još i Jezero Petrovac, Budućnost Podgorica, Zeta Mornar i Iskra Dečić.